lijep povod, želja za druženjem, dobra organizacija, pravi prostor, lijepo vrijeme i veliki broj dobrih ljudi. Ovo bi u najkraćem bio raport sa tradicionalne Gračaničke grahijade 2019. Povod 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Biti u društvu sa dragim ljudima, biti sa puno ljudi kojima je zajedničko želja za druženjem i ogromno poštivanje praznika svoje države, to je ono što nas okuplja. Ovdje smo svi isti, kažu učesnici Gračaničke grahijade. Prostor koji je vlasnik Nijaz Đulić s velikom ljubavlju uredio i to na način da ovdje priroda služi ljudima, a ljudi prirodi, pravo je mjesto za ovakvo druženje. Ove godine Gračaničku grahijadu je služilo i vrijeme koje je bilo idealno za jedan ovakav događaj. Nijaz Đulić veli da je ono ovdje, pored spreče, najrahatniji. Kad dođu i drugi, pa im bude lijepo, meni je to najveća nagrada. Srećom ljudi dolaze i sve ih je više. Posebno sam radostan što se veliki praznici naše Bosne i Hercegovine obilježavaju i na ovakav način, govori Nijaz Đulić. Hvala Bogu, svake godine sve bolje. I opet će biti opet i opet, dok budemo zdravi i živi. Kakav je graf? Kakav ko sebi napravi? Mi se ovdje pobrinemo da napravimo vrhunsku zabavu. Dovedemo muziku uživo. Svi moramo napraviti grah, ali Boga mi, napravimo mi sebi i svakakve druge hrane i poslastica. Kogod dođe, dobro došao. Bez da je pojeo tanjir graha, nema mu se vratiti, govore učesnici Gračaničke grahijade. Ove godine na grahijadi je bio i načelnik općine Nusret Helić. Zaista ovo je jedan specifičan događaj koji već 5-6 godina Gračanlije na ovaj način želi da dokažu da vole svoju državu, želi da se druže u ovo vrijeme koje nije baš najbolje, ali pokazujemo zaista želju da država Bosna i Hercegovina ostane kao nezavisna država kroz druženje, kroz sve drugo. Zaista ovdje je više od 200 ljudi, tradicija se nastavlja, zaista jedan lijep događaj. A ovo na ovaj način praktično zatvaramo, na jedan lijep način zatvaramo obilježavanje zaista značajnog, jednog od najznačajnijih datuma u istoriji Bosne i Hercegovine. Grahijada je događaj koji nas sve izjednači. Grah jeste neizostavan i zaista svaka ekipa ga pripremi na svoj način. Ali grah je samo dobar izgovor da se na trpezi nađe i svašta drugo. Dime se i mirišu roštilji, okreću ražnjevi, krčkaju kotlići puni ukusnog graha i neizostavni pratilac svake grahijade, lokalna muzička zvijezda Nevzeta Hrnčić Habe sa svojom pjesmom. Ovim ljudima svaka grahijada ostane u sjećanju. I jedva čekaju narednu. I ovakve praznične prilike i trenutke opuštanja valja koristiti pa ukazivati na veliki potencijal rijeke Spreče i Sprečkog polja. Rijeka Spreča i zemljište uz nju su kao stvoreni da pored proizvodnje hrane budu prostor okupljanja ribara, izletnika, rekreativaca i ljubitelja prirode. Imanje Nijaza Đulića je najbolji primjer šta jedan pojedinac može sam napraviti i kako veliki broj ljudi tu može pronaći veliko zadovoljstvo. Šta onda mogu napraviti udruženo poduzetnici, državne institucije i građani? Pravo čudo. Možda na nekoj od narednih grahijada nekome i ovo klikne i krene se ka tom uslovno kazano čudu, a u stvari realnosti i to bližoj nego to i veliki optimisti misle.